Srbija je de facto priznala Kosovo jer se dogovorom u Ohridu obavezala da neće blokirati članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, rekao je premijer Kosova Aljbin Kurti predstavljajući poslanicima kosovskog parlamenta detalje sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem održanom u Ohridu 18. marta. Mund të theksoj dikush faktin që Serbia... Vredilo je truda jer smo postigli dogovor sa Srbijom. Osnovni sporazum pokazuje da je spoljna politika Kosova zasnovana na evropskim standardima. Srbija je pristala da prizna Kosovo kao ravnopravnog člana. Ona je to priznala iako i ne verujem u potpunosti. Priznala je da ne može da predstavlja našu zemlju. Posvećeni smo razvoju dobrosusjedskih odnosa. Pristala je da se ne protivi ni članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Kurti je rekao i da su međunarodni saveznici jasno stavili do znanja da se međunarodne obaveze koje su postignute ne mogu menjati, čak ni kada se promene vlade, aludirajući na zajednicu srpskih opština. Nëse duam të trajtohemi si shtet dhe të njihemi... Ako želimo da budemo tretirani kao država i da budemo priznati kao takvi, ne možemo da izbegnemo obaveze iz međunarodnih ugovora koje imamo. Te obaveze iz prošlosti su implicitno uključene u proces dijaloga, jer su pokrenute u razgovorima i bavit ćemo se svime, ali kroz prizmu našeg ustava. Mi se čvrsto i snažno protivimo teritorijalnoj etnonacionalizaciji. Demokratska republika to ne toleriše i suprotna je vrednostima i uverenjima naše demokratske vlasti. Kao što se sada traži, započet ćemo dug proces konsultacija, ali ponavljam, nikada što znači nikada nigde, neću razmatrati bilo koji model teritorijalne autonomije. Kurti je naveo da se Kosovo obavezalo da ozvaniči status Srpske pravoslavne crkve i obezbedi visok nivo zaštite za objekte verskog i kulturnog nasljeđa u skladu sa postojećim evropskim modelima. On je pozvao predstavnike Srpske pravoslavne crkve da razgovaraju o statusu, naglašavajući da o tome neće razgovarati sa vladom Republike Srbije. Dhe un nuk kam arsye që ta shmang dialogun. Nemam razloga da izbegavam dijalog sa poglavarima Srpske pravoslavne crkve. Nećemo ulaziti u raspravu sa čelnicima Republike Srbije o ovom pitanju. Pozivam rukovodstvo Srpske pravoslavne crkve da se angažuje sa nama u dobroj nameri i u dobroj nameri da razgovaramo o sporazumu. Nakon Kurtijevog izlaganja, opozicione stranke u Kosovskom parlamentu iznele su niz kritika na račun dogovora u Ohridu i zajednice srpskih opština. Predsjednik Demokratske partije Kosova Memlji Krasnići rekao je da je Kurti prihvatio da u konačnom sporazumu neće biti međusobnog priznavanja i optužio Kurtija da je istupio van Ahtisarijevog paketa, čime, prema njegovom mišljenju, uništava ideju o državi Kosovo. Danas smo svedoci degradacije dijaloga. Trebalo je da čestitam premijeru na iskrenosti jer je sinoć rekao da postoji zajednica, ali igra rečima ima rok trajanja i premijer mora da razmisli. Aljbin Kurti je napravio najveći iskorak u albanskoj politici. Zaista mogu reći da on nije počinio nacionalnu izdaju, ali ju je počinio protiv svojih sledbenika i militanata, jer im je rekao da neće biti zajednice. Od uzajamnog priznavanja on je prihvatio nepriznavanje, to je prodaja, rekavši da nismo mogli da dobijemo bolji tekst. I lider Demokratskog saveza Kosova Ljumir Abdidžiku je također kritikovao Kurtija, rekavši da je sporazum iz Ohrida veliki gubitak i odstupanje Kosova od primarnog cilja, a to je uzajamno priznanje. Abdidžiku je, komentarišići izlaganje Kurtija o zajednici srpskih opština, poručio da Kurti ignoriše uslove koje je sam postavio za formiranje zajednice. Nakon pritiska zapadnih zemalja, Kurti je postavio 6 uslova pod kojima prihvata zajednicu, a neki od njih su da ona bude deo konačnog sporazuma koji će uključiti međusobno priznanje. Premijer Kosova Aljbin Kurti i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić su se krajem februara usaglasili oko evropskog predloga za normalizaciju odnosa, a potom 18. marta u Ohridu prihvatili i anekse za implementaciju. Iz Evropske unije je potom saopšteno da je ovaj sporazum, iako nije potpisan, pravno obavezujući, te da će postati sastavni deo procesa pridruživanja Srbije i Kosova Evropskoj uniji. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.